Projekat Erasmus Plus Fondacije Tempus provodi se od juna prošle godine u Novobanovačkoj predškolskoj ustanovi Radost. Tema projekta mobilnost predškolskih ustanova, a kroz isti dva vaspitača i direktorice ustanove posjetili su Španiju i Dansku kako bi se upoznali sa primjerima dobre prakse predškolskog obrazovanja. Danci rade puno na samostalnosti dece od najranijeg uzrasta. Velik akcenat je na igri, na spoljašnjim aktivnostima, da provode što više vremena na polju. Predstavnici Danske ambasade u Srbiji posjetili su Novobanovački vrtić gdje su mališane upoznali sa osnovnim podacima zemlje Danske. Vaspitačice koje su trebale da putuju u Dansku su posjetile našu ambasadu zajedno sa direktorkom, gdje smo mi sa njima malo popričali o tome šta bi eventualno mogli da očekuju, polako da ih pripremimo i mnogo smo srećni što je cijel projekat prošao kako treba i radujemo se sada da čujemo i njihove impresije sa tog puta. Poseta je trajala ukupno 9 dana, od toga 5 dana programa podrazumevao je obilazak vrtića i škola i upoznavanje samog principa rada. Sam projekat podrazumeva osim mobilnosti, znači odlaženje u te zemlje sa kojima ste partneri i sa kojima se odvija ta obostrana nekakva saradnja, podrazumeva i dalje diseminaciju. Diseminacija je otprilike širenje stečenih iskustava, zapažanja, zaključaka koje donosimo iz tih zemalja u kojima smo boravili. Projekat traje do juna ove godine, ukupno godinu dana Fondacija Tempus s mnogobrojnim aktivnostima promoviše i sprovodi najveći program Evropske unije Erasmus+, čime pruža podršku kako organizacijama, tako i pojedincima u ličnom i profesionalnom razvoju.